Od dosadašnjih spoznaja o Dioklecijanu, što se temelji na povijesnim činjenicama, što su puke legende? Sve zapravo, velika većina onoga što nam je poznato o Dioklecijanu dolazi zapravo iz legendi. Vrlo, vrlo malo je povijesni podatak, a nevjerojatno za nekog koje je 21 godinu vladao Rimskim carstvom i to vladao na tako dobar način, obnovio zapravo Rimsko carstvo, produžio mu život, da ne znamo gotovo pa ništa, o privatnom životu baš ništa, a i čak i ovom drugom svi su podaci vrlo, vrlo mutni i zapravo dolaze iz legendi. Premda je, što je vrlo zanimljivo, ima i čak i u Engleskoj, tako da je on potpuno jedna legendarna osoba. Jedini ozbiljan povijesni izvor, najozbiljniji zapravo koji nam najviše govori o Dioklecijanu je Laktancije, njegov suvremenik, čovjek koji je bio kod njega učitelj govorništva u Nikomediji, da bi nakon toga postao kršćaninom. Dakle, jedan kršćanski konvertit koji je onda pisao zapravo uglavnom loše o Dioklecijanu, premda ga je branio u slučaju progona kršćana, ali je zapravo tako Laktancije, dakle, jedini izvor nije osobito pouzdan. Naime, s obzirom na nekakve ideološke pozicije i to, sve drugo su legende, priče o onom kupusu, priče, sve niz priča koje znamo. Dan danas u Solinu ćete čuti u kućinama u tom kraju iz kojeg on zapravo potekao nekakve legende koje su vezane uz narodne priče o vilama, o vješticama, o nekakvom zlu. Jedan nevjerojatno širok taj krug legendi i nevjerojatno uzak povijesni zapravo dokument i povijesni izvori. Što možete kazati, kakav je bio odnos između Svetoga Duje i Dioklecijana? Iz tog odnosa zapravo Svetog Duje i Dioklecijana svi današnji problemi koje Split ima sa Dioklecijanom zapravo dolaze. Naime, ono što odmah treba reći da definitivno nikakvog odnosa nije bilo. I to je sasvim sigurno povijesno, jer oni se ta dva čovjeka, ukoliko uopće i potvrdimo da je Dujan postojao, za što baš i nemamo ozbiljne povijesne dokaze, dakle, bez da sporimo je li bilo Svetog Dujma ili nije, vrlo je jasno da se, jasno je da se ta dva čovjeka nikad nisu sreli. Dakle, ni na koji, cijele, sve ove priče kako je Dioklecijan da li zaklao, da li zadavio, ubio Dujma svojim rukama su potpuna glupost. Dioklecijan nije bio ovdje u tom trenutku. Dioklecijan jedino što ima tu zapovjednu odgovornost po ediktima o progonu kršćana, međutim i o tome možemo malo kasnije, taj dio je krajnje upitan. Sveti Dujam jest stradao u Salonitanskom amfiteatru, ako vjerujemo opet legendama, nikakvih povijesnih dokaza nema, ali tu Dioklecijan nema definitivno direktno svoje prste, osim što je bio nadležni rimski car u tom trenutku, u trenutku Dujmove smrti, ako je prihvatimo naravno kao podatak. Spomenuli ste kako sami Sveti Duje zapravo i nije postojao. Pa ja ne bi, znate, istina je do pojave Don Frane Bulića, dakle do početka 20. stoljeća, istina je bila da je Sveti Dujan bio apostolski učenik, dakle učenik Svetog Petra i da je on poslan ovdje u Dalmaciju i na osnovu toga je Splitska crkva imala prioritet i biskupa svoga stoljećima. Početkom 20. stoljeća Don Frane Bulić utvrdio da to nije istina. Dakle, nešto što je bila neprijeporna istina 16. stoljeća na jednom je odbačeno i u to više niko zapravo ne vjeruje. Ali onda je Don Frane Bulić jednostavno imao jednu potrebu nekako, mislim, ipak je uzeo Splićanima njihovog Svetog Dujma, onda je imao jednu potrebu vratiti ga na neki način i onda je našao nekakve dokaze koji po meni nisu zaista dovoljni da ustvari da je Sveti Dujam ipak postojao, ali znatno prije, stoljeće i po kasnije od onog apostolskog takozvanog Svetog Dujma i onda je to sad, on to tvrdi na osnovu zapravo pronađena je jedna nadgrobna stela u Saloni na kojoj se vidi DOM i to je navodno Domnje i to je navodno Sveti Domnje. Ima jedan grob kojega danas pokazuju turistima koji ničim nije označen zapravo, za koji isto nema. U oratoriju Svetog Venancija u Rimu postoji jedan mozaik na kojem su salonitanski mučenici i među njima je i Sveti Dujam. Početkom 60. godina je katolička crkva tražila takozvanu rekogniciju, dakle, tih ostataka, relikvija i komisija crkve, dakle, crkvena komisija utvrdila da tu nisu ostaci Svetog Dujma. Recimo, to je sad podatak iz 65. znanstvena studija napravljena koja nikad nisam čuo u Splitu. Isto kao što nikad nisam čuo legendu, a to sad naravno nema veze sa Svetim Dujom, nego tu fantastičnu legendu po kojoj je Dioklecijan zaslužan
izravno za nastanak današnje Velike Britanije. Naime, po toj legendi koja se priča u Engleskoj i koja se obilježava u Engleskoj svake godine golemom procesijom, zapravo je Sveti Dujan imao 30 vrlo nestašnih, ne Sveti Dujan, pardon, Dioklecijan je imao 30 vrlo nestašnih kćeri koje on uspio jadan udat. Onda su one dogovorile pod vodstvom Albe, najstarije i najzločestije, sve su ubile svoje muževe u istoj noći. Dakle, onako vrlo krvava legenda. Nakon toga je Dioklecijan stavio na brod i prognao. One su tako plutale tim brodom i dospjele na jedan divlji otok na kom su živjeli razno razni demoni. Oni se s tim demonima općili, dakle sparili se i rodili su jednu rasu nekakvih poludemona, poluljudi, među kojima su bili i Gog i Magog. Sad se tu upleće jedna fantastična starozavjetna legenda i u svakom slučaju kasnije su ti Gog i Magog postali zaštitnici Engleske, koja je dobila naziv Gordi Albion, Albion po Albi, navodno po toj legendi, i svake godine u jednom datumu kad se slavi Mayor of London, dakle neka vrsta gradonačelnika, ne onog pravog, golema je procesija na početku koje idu Gog i Magog, Dioklecijanovi unuci. Dakle, jedna potpuno suluda priča koja je isto bila malo poznata. Je li po vašem mišljenju onda Dioklecijan heroj ili zločinac? Da, to je zanimljivo, to heroj ili zločinac, to je jako popularno i kod nas. Ja mislim da je vrlo malo ljudi u povijesti bilo ili jedno ili drugo. Ne vjerujem u te crno-bijele povijesti, vrlo teško bi mogao reći je li on bio pozitivac ili negativac. Iz čije perspektive? Iz perspektive Rimskog carstva je izrazito pozitivan, iz perspektive kršćana je izrazito negativan. Tako da se radi se o jednoj vrlo kompleksnoj ličnosti, o jednoj ličnosti koja je došla u trenutku, kao običan vojnik se probio, kao zaista nitko i ništa, sin pisara, navodno, sin čak oslobođenog groba, isto navodno, po legendama i nekakvim dokumentima. On se probio zaista do vrha Rimskog carstva, postao je car nakon 50 godina krize, zapravo, anarhije vojne, takozvane, kad su se mijenjali, car je u nekim godinama i po 6-7. Nakon niza godina on je stabilizirao Rimsko carstvo, bio je car koji je jako dugo vladao, 21 godinu, i on je zapravo skinuo Rimsko carstvo s aparata. On je bilo zaista pred urušavanjem u tom trenutku, taj 284. kada on dolazi na vlast. I produžio mu je barem za stotinjak, 150 pa i više godina preko Bizanta trajanje i vratio ga na onako baš u staru slavu. Tako da iz te perspektive on zaista je jedan sjajan vladar, ali istovremeno, naravno, bio je kao svaki vladar, bio i diktator, bio i zločinac u obračunu sa Aleksandrijom, recimo u Aleksandriji. Aleksandrija koja se branila je vrlo krvavo se obračunao u krvi, doslovno sa tim stanovnicima. To je jedan od rijetkih njegovih ekscesa gdje je zaista kao vojskovođa išao u krvavi obračun. Bio je čovjek koji je bio dosta pomirljiv. Ma što mi danas mislili o njemu, zapravo cijela ta priča sa kršćanstvom je isto zapravo jedna vrsta priče o tome, o toleranciji koja očito nije uspjela. Zašto nema više tragova o samom Dioklecijanu i zašto se malo zna o njegovom privatnom životu? Pa da, to je, pazite, Dioklecijan s obzirom na svoje zasluge za Rimsko carstvo, on sigurno spada u desetak najznačajnijih rimskih careva kroz to cijelo razdoblje carstva, dakle radi se o stotinama godina koje uključuje kasnije i Bizant, je bio izuzetan vladar, međutim o njemu niti znamo što, niti zapravo postoji i jedan njegov lik za koji smo sigurni, kip recimo da je njegov, onaj koji je najpopularniji, po kojem je napravljen ovaj pokušaj splitskog spomenika, je taj koji se čuva u Istanbulskom arheološkom muzeju, koji dolazi iz Nikomedije i zapravo se samo nagađa da je to Dioklecijan. Mnogo znanstvenika misli da to uopće nije Dioklecijan, tako da jedine njegove likove znamo sa novca koji je izdavao. Zašto je došlo do toga? Pa došlo do toga što pobjednici pišu povijest, a glavni Dioklecijanovi neprijatelji tog vremena su povijesni pobjednici i do dan dana zapravo vladaju. Radi se o crkvi kojom se Dioklecijan suprotstavljao, odnosno koje je Dioklecijan, rekao bih, pokušao privest u krilo rimskog panteona. On je zapravo ušao u sukob sa kršćanima samo zato što su kršćani odbijali rimske bogove, a time onda i rimske careve. Zapravo su bili politička prijetnja, a ne vjerska, i nisu htjeli, on je samo tražio, vjerujte vi u koga hoćete, ali žrtvujte rimskim bogovima, odnosno meni kao caru, priznajte to rimsko carstvo u kojem živite. Što su kršćani naravno
jer je takva doktrina kršćanska da nema drugih bogova osim jednog boga, odbili. I onda je tu naravno krenuo ozbiljan sukob. Oni su pobjedili na kraju, još dok je Dioklecijan bio živ zapravo, je kršćanstvo ne samo priznato, nego je počelo dolaziti sve bliže vlasti. I sljedećih stoljeća je zapravo kako je izrasla ta legenda o Dioklecijanu kao progonitelju, kao zločestom caru koji je ubijao kršćane kao jance u krvi. Dan danas ta legenda priča u Splitu. Ne odgovara istini, naravno. Kako je ta legenda rasla, tako je rasla i mržnja prema Dioklecijanu i tako je uništavano sve što je nosilo ikakav trag Dioklecijana, pogotovo kipovi. I tako je izbacen njegov sarkofag iz njegovog mauzoleja u koji je useljen relikvije Svetog Duje, ako su to relikvije Svetog Dujma i Anastazija, Staša, i jednostavno jedino što je pronađeno od tog sarkofaga je nekoliko porfirnih komada koji se danas čuvaju u Arheološkom muzeju. Što vas je motiviralo da krenete istraživati o Dioklecijanu? Pa moji su motivi što se ja snažno osjećam Splićaninom, zapravo čovjekom Mediterana. I ja sam kao dijete odrastao u Varošu i to je bilo u drugoj polovici 60-ih, kad su arheolozi intenzivno radili i otkopavali istočne podrume, palače koji su bili onda zatrpani. Kad bi arheolozi otišli u tri, ja sam bio užasno radoznalo dijete, kao svako dijete koje odrasta onako puno na ulici, a u to vrijeme se odrastalo na ulici. Našao ulaz jedan u podrume, te zapravo dva ulaza, jedan je bio sa današnje Kenjare popularne, drugi je bio kroz jedan prolaz na samoj rivi i svako popodne praktično ulazio u te podrume. Iza arheologa bi dakle ušao, nisam ništa dirao, nisam napravio štetu, to nije ni bilo otkopano, ali me potpuno fasciniralo koliko je to i kako se to uspjelo zatrpati. Zapravo kroz 17. stoljeća ti golemi podrumi su zatrpani otpadom iz srednjovjekovnog grada. Što je nevjerojatna priča. Toliko me zainteresirao, me taj Dioklecijan stalno proganjao, a posljednjih godina sve više upravo zbog toga što ga ovaj grad ne priznaje. Mislim, to je nevjerojatno, osim struke koja je napravila, kad je to bilo, mislim da je bilo 305. kad je dakle useljena, to je početak Splita, 1. svibnja Dioklecijan abdicira i dolazi u svoju palaču. Dakle, obilježena je ta godišnjica velikim znanstvenim skupom, vrlo ozbiljnim, ali sam grad nije ništa napravio. Sam grad zaista, evo da, mi sad slavimo u subotu, ove subote 3. prosinca je 1700 godina od smrti Dioklecijana, 316. po nekim znanstvenim povijesnim dokumentima. Ja ne vidim da je grad išta napravio. Ja sam napravio ovu promociju, uspio sam izdati knjigu prije svega toga da na neki način se govori o Dioklecijanu, ali grad se srami svoga cara, a sve zato što je krivo, zapravo potpuno krivo, proglašen ubojicom kršćana. To je nešto što jednostavno ne odgovara istini. On je bio u sukobu s kršćanima, prva tri edikta on inzistirao i to postoje dokumenti kod Laktancija, da se kršćani ne ubijaju, da ih se pokuša nagovoriti, da im se zapljene, da se ne... Tek 4. edikt, nakon više od godinu dana, donosi prva ubojstva. Tih ubojstava nije bilo ni blizu toliko koliko se govori da je. Jer po nekim podacima, ne znam, u Nikomediji je ubijeno 120% svih stanovnika, po takvim podacima, gdje su ono ubijali 20.000 ljudi dnevno. Ništa ne odgovara ništa ne odgovara istini, jednostavno je građeno, svaka ideologija mora imati svog neprijatelja da bi mogla biti jača i Dioklecijan je nažalost iskorišten za to. I za kraj, mislite li da će ova knjiga promijeniti mišljenje vaših sugrađana o samom Dioklecijanu? Pa ne, Splićani zapravo ima jedno mišljenje, kao i ja donedavno, do prije par godina, ima jedno mišljenje koje je građeno upravo tim nekim legendama na rekla kazala. Splićani bi trebali pročitati ovu vrstu knjige i nakon nje mogu imati svoje mišljenje. Ja imam tu, naravno, ja imam svoju neku stranu, ja branim Dioklecijana, dakle ne mislim da je idealan, ne mislim da je apsolutno heroj, mislim da je radio i loše stvari, ali ni blizu ovoga što mu se stavlja stalno na teret. I mislim da jednostavno ljudi koji pročitaju tu knjigu otkriće jako puno novih stvari o Dioklecijanu i nakon toga imaju puno pravo za uzeti stav. Ja se bojim nekih napada od sve jače crkve koji će doći opet onako kako dolaze već ti napadi, tako da ti ljudi ne pročitaju uopće knjigu. I to je jako popularno danas. Čak Talijani su me tako napali za Odiseja. Nije niko pročitao knjigu, ali u talijanskim novinama bio natpis kako sad Hrvati svojataju Odiseju.